Prisustvovali smo događaju pod nazivom Business Day Wake Up and Connect koji je održan na Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenici. Kao odgovor na problem iseljavanja mladih iz Bosne i Hercegovine, studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici Mirza Imamović, Dženita Mameleđija, Ajša Luković i Azra Bešlogić i studenti Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu Eldar Šalaka, Emir Ademović, Imana Hadžić i Rahima Velić kreirali su javnu kampanju pod nazivom Wake Up. Implementirajući niz aktivnosti u okviru pomenutog projekta, studenti su nastojali dati vlastiti doprinos u smanjenju stope odliva mozgova iz Bosne i Hercegovine, te potaknuti mlade na proaktivan pristup profesionalnom razvoju, preduzetništvu, ali i kreiranju politika usmjerenim na mlade u Bosni i Hercegovini. Smatramo da smo identifikovali tri ključna problema mladih koji su prije svega vezani za zapošljavanje i našim aktivnostima nastojimo dati doprinos u rješavanju ovih problema. Inicijative o kojima govorim su povezivanje mladih sa predstavnicima iz realnog sektora, jer smatramo da ta komunikacija nije dovoljno dobra. Događaj je koncipiran na način da će na jednom mjestu okupiti pozitivne poslovne priče i poslodavce, a usmjeren je ka studentima. Cilj je probuditi preduzetnički duh kroz izradu biznis planova. I naš cilj je da probudimo njihovu svijest o tome kako se ovoj zemlji može uspjeti, kako samo treba dakle ulagati u sebe. Ona pruža dovoljno mogućnosti za one koji žele da napreduju. Neki od primjera su danas sa nama, dakle uspješni privrednici i mladi poduzetnici koji su se odvažili ostati ovdje i uspjeti. Izvršni direktor kompanije Kotex Haris Sejdić održao je predavanje studentima te istakao važnost sticanja kvalitetnog obrazovanja. Konkretna poruka mladim je bila, i moja je to poruka, a dolazim iz biznisa, nemoj da gledamo jednog preduzetnika koji je uspio, jer ih je stotine i hiljade koji nisu uspjeli. Samo uz školu i uz školovanje, to je garancija uspjeha. To je garancija uspjeha. Naravno, relativno šta je kome uspjeh, ali ja potpisujem i kažem da će bolje proći onaj koji je školovan. Kompanija Vispak je otvorena za saradnju sa srednjoškolcima i studentima te podržavaju projekte koji oni organizuju. Mi nastavimo podršku fakultetima, saradnjom sa studentima, da ovakve i slične projekte podržimo, da imamo priliku da prepoznamo uspješne mlade ljude. Prije svega su to ovi koji organizuju ovakve stvari i pozivam mlade studente da se aktivnije uključe u organizaciju ovakvih sličnih stvari, jer im je to način da dođu brže do zaposlenja. Mi imamo konkretan primjer koji smo i danas naveli, kolekcija Zarina Muco je upravo na ovakav način sama sebi kreirala radno mjesto u prehrambenoj kompaniji Vispak. Studentica Edina Sejmenović ističe kako je stekla nova znanja te shvatila prednosti pokretanja startup biznisa u Bosni i Hercegovini. Prije svega čestitala kolegama na odličnoj organizaciji same konferencije i cjelokupnog projekta. Zahvalila bih im se u svoje ime svih nas kojima su zaista dosta pomogli. Pa ne znam, svaki početak je težak, a čini mi se da konstantno idem iznova i učim samu sebe o novim stvarima, o pitanjima, recimo, koja prije nisam postavljala sama sebi, zašto ostati u Bosni i Hercegovini, zašto otići vani, pored svega onoga što nam nameću. Napominjemo, Under Your Sky, odnosno u prijevodu Probudi se pod svojim nebom, se implementira u okviru projekta E4U, kojeg organizuje Evropska unija u Bosni i Hercegovini.